Udarima ruskih hipersoničnih raketa Kinžal koje su uletele brzinom od 12 maha razoren je centar veze kod Kijeva koji je bio više natovski nego ukrajinski, objavio je grčki portal ProNews. Naveo je da su u centru tom prilikom ubijene desetine oficira NATO. Precizirano je da su do sad izvučena tela 40 NATO-vaca, a da se ne zna koliko ih je pod ruševinama. Ne navodeći nikakav izvor, ProNews je objavio da je sam napad bio izveden početkom marta, a da se meta nalazila na dubini od 120 metara pod zemljom. Navodno je u centru u trenutku udara bilo oko 300 ljudi, uključujući vojne savjetnike i oficire NATO-a. Među strancima većinu su činili državljani Velike Britanije i Poljske. Grčki portal tvrdi da se u tom centru, odnosno bunkeru, nalazio komandni i kontrolni centar za operacije NATO-a na ukrajinskoj teritoriji, a da je u njemu bilo i Amerikanaca. Sam centar, odnosno bunker, štitili su PVO sistemi IRIS-R i NASAMS, koji su, kako tvrde ProNews, također bili uništeni. Isti portal prenosi da će ovo uništavanje tajnog štaba NATO-a u Ukrajini uticati i na kontrol ofanzivu režima Zelenskog, koja se uveliko najavljuje iz Kijeva i sa zapada. Početkom marta američki mediji su objavili da je ruska vojska promenila taktiku tokom specijalne operacije i počela da koristi kinžale u kombinaciji sa drugim projektilima.